Dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju u sklopu priprema za državnu maturu. Moje ime je Sunčica Remenar, a naziv ove video lekcije je Prenos stvari kroz membranu. Nadam se da ćete nakon ove video lekcije moći povezati građu stanične membrane s njenom ulogom, uspješno usporediti pasivne načine prolaska tvari kroz membranu s obzirom na vrstu tvari koja se prenosi i razlikovati endocitozu i egzocitozu s obzirom na vrstu tvari koje se prenose i stanice koje ove procese obavljaju. Krenimo od stanične membrane. Stanična membrana je dakle mjesto, odnosno površina komunikacije stanice sa vanjskim okolišem i upravo se kroz tu staničnu membranu zbiva izmjena tvari, ali i energije. Stanična membrana je debljine oko 8 nanometara i građena je u osnovi od fosfolipidnog dvosloja, međutim, osim fosfolipida u njoj se nalaze i različite druge tvari. Osnovu čini fosfolipidni dvosloj, što su zapravo fosfolipidi građeni od alkohola glicerola na koju je vezana fosfatna skupina te dvije više masne kiseline. I upravo ovaj dio na kojem je vezana fosfatna skupina predstavlja hidrofilnu glavu, odnosno nešto što voli i privlači se s vodom, a više masne kiseline u toj molekuli predstavljaju hidrofobne kraj, odnosno hidrofobne repove. U dvosloju se hidrofilne glave okreću prema okolišu i prema citoplazmi. Zašto? Zato što je u citoplazmi i u okolišu voda, a hidrofobni repovi bježe od te vode i okreću se jedni prema drugima kako bi dakle što više izbjegli doticaj s vodom, to jest na taj način stvaraju taj jedan dvosloj. Osim fosfolipida, tu se nalaze još i proteini. Možemo primijetiti da se proteini protežu kroz cijelu membranu, pa onda govorimo o integralnim proteinima, ili se nalaze samo s površine jedne ili druge strane membrane, pa govorimo o površinskim ili perifernim proteinima. Dalje, osim ovih proteina, tu su nam važni i ugljikohidrati, koji se nalaze često vezani na neki proteinski dio, pa onda govorimo o glikoproteinima, ili se vežu na nekakvi lipidni dio, pa onda govorimo o glikolipidima. Dakle, kada vidimo ovaj prefiks gliko, znamo da se radi o nekakvom ugljikohidratnom dijelu molekule. Osim ovih tvari, tu dolaze i lipidi, ako govorimo o širem smislu lipida, odnosno kolesterol, jedan steroid, i dakle lipidni dio u ovim glikolipidnim molekulama. Kada su Singer i Nicholson proučavali membranu, došli su do zaključka da se upravo ovi proteini koji se nalaze uronjeni u taj dvosloj mogu bočno kretati, odnosno oni predstavljaju jedan tekući mozaik spojeva, a to je zato što između ovih molekula nema, to jest u membrani nema jakih veza između molekula koje bi ih fiksirale u nekom dijelu membrane. Zbog toga je nastao i model poznat u biologiji kao model tekućeg mozaika. Ono što je, zbog čega je stanična membrana važna, već smo rekli, to je površina kroz koju stanica komunicira sa svojim okolišem, a kako komunicira? Pa komunicira izmjenom tvari i energije. Membrana, stanična membrana i sve biomembrane su selektivno propusne. To je jedna mjera opreza, ali to je i svojstvo koje je dopustilo razvoj različitih mehanizama ulaska i izlaska tvari iz stanice. Selektivno propusna znači da neke tvari propušta u stanicu, a neke ne propušta, pa onda će one tvari koje lako propušta prolaziti pasivnim transportom, dakle najlakši oblik prijenosa koji se zbiva bez utroška energije, odnosno tvari se kreću od područja njihove veće koncentracije u područje njihove manje koncentracije, odnosno kažemo niz koncentracijski gradijent. Primjeri za ovaj tip prijenosa su difuzija i osmoza koju ćemo pobliže objasniti.
Drugi tip prijenosa je aktivni transport. Aktivno znači uz utrošak energije, a to je zato što se zbiva suprotno koncentracijskom gradijentu ili uz koncentracijski gradijent, odnosno tvari se kreću iz područja njihove manje koncentracije u područje njihove veće koncentracije. Dakle, nešto što se ne odvija spontano i zbog toga je potrebno utrošiti energiju, a kada govorimo o staničnoj energiji, zapravo govorimo o energiji koja je pohranjena u molekulama ATP-a i to konkretno u kemijskim vezama između fosfatnih skupina. Pa jedan od primjera aktivnog transporta je natrikalijska crpka ili natrikalijska pumpa koja upravo troši, dakle, to jest koristi energiju ATP-a tako što se ATP razgrađuje na ADP i fosfatnu skupinu pri čemu se otpušta ta energija iz ove kemijske veze. Tu su nam jako važni proteinski prenositelji, dakle koje ćemo također još pogledati kako funkcioniraju. Ako se radi o većim česticama ili nekim čak mikroorganizmima, onda one ne mogu tako lako proći kroz staničnu membranu, nego je priroda razvila još jedan mehanizam, a to je mehanizam endocitoze i egzocitoze. Endo znači unutra, prema tome radi se o ulasku u stanicu, i egzo znači van, prema tome radi se o izlasku iz stanice. Ovi se procesi zbivaju uz uvijanje stanične membrane i stvaranje mjehurića ili spajanje mjehurića sa membranom pri čemu se tvari izbacuju iz stanice, a primjeri za ove procese, pogotovo endocitoze, su pinocitoza i fagocitoza, što ćemo također malo pobliže objasniti. Krenimo na difuziju, odnosno pasivni transport u kojem tvari putuju, dakle, s mjesta više koncentracije na mjesto niže koncentracije, i kod difuzije razlikujemo jednostavnu difuziju kojom prolaze kroz staničnu membranu plinovi, kao što su kisik i ugljikov dioksid, te male nenabijene molekule. To je važno isto reći zašto male nenabijene molekule. Sjetimo se samo da je fosfolipidni dvosloj u pitanju i kao što vrijedi za sve otopine, slično se u sličnom otapa, zapravo tvari prolaskom kroz membranu se u njoj otapaju i prelaze u unutrašnju stanice, i zapravo to je jedan od načina prijelaza, odnosno jednostavna difuzija. Ovaj prijenos je neselektivan prijenos, iako možemo tu diskutirati o tome, jer ipak neće propustiti sve molekule, nego, dakle, određeni tip molekula na ovaj način. Primjer za jednostavnu difuziju iz svakodnevnog života, ako pijete kavu, je recimo situacija u kojoj u kavu utočite mlijeko i tu kavu s mlijekom ne promiješate, nego ostavite stajati, ako se to ikome dogodilo. Čak i ako, dakle, ne promiješamo, ovdje će čestice jedne i druge otopine težiti tome da se njihove koncentracije kroz cijelu šalicu, odnosno kroz cijelu ovu novu otopinu, izjednače, pa će se onda kretati u svim smjerovima, dakle, do izjednačenja koncentracije u svim dijelovima. Drugi tip difuzije je olakšana difuzija, zbiva se sa malo većim molekulama koje ne mogu tako jednostavno preći kroz membranu, i zbiva se uz pomoć prijenosnih proteina, pa kažemo da je ovo selektivan prijenos, jer ti prijenosni proteini također moraju biti na određeni način građeni da bi propustili određenu strukturu molekule. Znači, proteinski prenositelji za glukozu neće, recimo, ujedno prenositi i neke ione, nego su onda specijalizirani za glukozu. Da vidimo kako to izgleda na skici. Dakle, ako govorimo o jednostavnoj difuziji i ako se u okolišu stanice nađu neke tvari koje mogu proći kroz membranu, a kojih pak nema u citoplazmi, dakle, ovo je unutar stanični prostor, tada će polagano s područja više koncentracije na područje manje koncentracije se kretati ove čestice sve dok im se koncentracija ne izjednači. Dakle, ovo je, pazite, vrijeme. Kad govorimo o olakšanoj difuziji, rekli smo da je važna uloga proteina, pa razlikujemo proteinske kanale koji, kao što sam rekla, su posebno strukturirani, posebno građeni kako bi odgovarali prolasku točno određenog tipa molekula, ali isto tako i proteinski prenositelji, dakle, koji prihvaćaju jedan tip molekule,
otvaraju se prema jednoj strani, prihvaćaju molekulu i prenose je na drugu stranu membrane. Da vidimo jedan zadatak iz državne mature. Dakle, u tablici su prikazani rezultati istraživanja parcijalnih tlakova kisika u dvama tkivima M i N. Ovdje vidimo tkivo M i N. Što je navedeno točno o difuziji kisika među tkivima M i N? Prije nego odgovorimo na pitanje, dakle, ovdje je prikazan parcijalni tlak kisika. Parcijalni tlak kisika nam samo govori gdje kisika ima više, a gdje ga ima manje. Dakle, ako je veći parcijalni tlak kisika, možemo govoriti o većoj koncentraciji kisika s jedne strane. Pa možemo vidjeti odmah da je u tkivu M veći parcijalni tlak kisika nego u tkivu N, što znači da će nam biti točan jedan od ova dva odgovora, odnosno definitivno se kreće kisik difuzijom iz tkiva M u tkivo N, dakle ova dva odgovora otpadaju. I sada da vidimo još gdje je veća razlika, ali što je veća razlika, a ako se radi o istim površinama stanice, što je veća razlika parcijalnih tlakova ili koncentracije, će se i ta difuzija brže ili sporije zbivati. Ovdje možemo vidjeti da je veća razlika u uzorku G. Prema tome, možemo reći da je točno D, kisik će iz tkiva M u tkivo N najbrže difundirati u uzorku G. Dalje, sljedeći primjer pasivnog transporta je osmoza. Ovdje se zapravo radi ni o čem drugom nego o difuziji otapala, odnosno kad govorimo o živim organizmima, difuziji vode. Dakle, što se događa? Čestice otapala putuju iz hipotonične u hipertoničnu otopinu, što ćemo isto objasniti, odnosno također niz koncentracijski gradijent, no jedna novost u mehanizmu je polupropusna membrana. Dakle, kada govorimo o kretanju kroz polupropusnu membranu, onda znamo da će polupropusna membrana propustiti samo neku veličinu čestica, a neće propustiti sve. Pa ako se polupropusnom membranom nalaze odvojene dvije tekućine iste koncentracije ili dvije otopine iste koncentracije, odnosno čisto otapalo s jedne i s druge strane, ono što se kroz polupropusnu membranu zbiva je prelazak ovih čestica s jedne na drugu stranu istom brzinom. Dakle, ovdje zapravo govorimo o onome što se naziva dinamička ravnoteža. Znači da se zbiva prelaz na jednu i na drugu stranu istom brzinom. Međutim, ako u desnoj strani otopimo nešto soli ili bilo koje druge tvari koje se može otopiti, stvari će se malo promijeniti. Ove će se čestice kretati tako da nekad i blokiraju ove pore na polupropusnoj membrani, ali će osim toga stvarati i pritisak na tu polupropusnu membranu, gdje onda govorimo o osmotskom tlaku. Dakle, osmotski tlak je pritisak koji nastaje, pritisak na membranu koji nastaje zbog čestica otopljene tvari. I što je veća razlika između ove dvije koncentracije, to će biti i veći osmotski tlak. Što se dalje zbiva? S obzirom da ovdje imamo veću koncentraciju čestica, dakle otopljenih čestica, ovdje manju koncentraciju, odnosno više vode ima na ovoj strani nego ima na ovoj, onda će se pojačanom, dakle većom brzinom zbivati prelazak čestica s lijevo na desno. Prema tome, ovdje čestice otapala, odnosno čestice vode, putuju iz područja manje koncentracije u područje veće koncentracije, kako bi sa težnjom izjednačenja tih otopina, međutim koju neće nužno i dostići. Ako pogledamo dakle, tu osmozu na primjeru ovaj, u čaši, dakle ako smo ostavili u čaši odijeljene polupropusnom membranom dvije otopine različitih koncentracija, čestice otapala će se kretati tamo gdje je veći osmotski tlak, odnosno pritisak, ali ne do izjednačenja koncentracije, nego do izjednačenja hidrostatskog tlaka i osmotskog tlaka, a dakle taj hidrostatski tlak je tlak, pritisak koji voda stvara na ovaj stupac otopine. Dakle, ovi će tlakovi regulirati do koje razine se odvija osmoza. Kad govorimo o otopinama u osmozi, onda razlikujemo dakle, otopine manje koncentracije i otopine veće koncentracije.
Pa uvijek gledamo otopine u odnosu na neku promatranu otopinu. Ako je otopina iste koncentracije kao neka promatrana otopina, onda govorimo o izotoničnoj otopini. Ako je otopina hipertonična, to znači da ima veću koncentraciju otopljenih tvari od neke otopine, a ako je hipotonična, to znači da ima manju koncentraciju otopljenih tvari od neke otopine. I da vidimo što znači osmoza u živim stanicama. Dakle, tu je različita osmoza u biljnoj stanici i životinjskoj stanici, čisto zbog jedne stvari, a to je prisutnost biljne stanične stjenke. Dakle, ako se biljna stanica nađe u hipertoničnoj otopini, znači otopini koja ima veću koncentraciju nego citoplazma biljne stanice, onda će voda izlaziti kroz staničnu membranu, dakle polupropusnu membranu, van iz stanice, odnosno doći će do sažimanja te citoplazme i ovdje govorimo o plazmolizi. Kada se vrati takva stanica u otopinu koja je hipotonična ili čisto otapalo, voda će nazad ulaziti unutra, odnosno govorimo o deplazmolizi i stvari će se donekle vratiti u normalu, a ako se i dalje nalazi u vodnom mediju, voda će ulaziti u stanicu sve dok može ispuniti i rastegnuti staničnu stjenku. I u ovom slučaju će stanična stjenka, koja tako lijepo čuva biljnu stanicu, onemogućiti pucanje biljne stanice i neće dopustiti, dakle, beskonačno rastezanje. Kada se biljna stanica nalazi u otopini, odnosno mediju u okolišu u kojem je isti sastav tekućine, odnosno isti sastav otopine kao i što je ima njena citoplazma, onda će voda jednakom brzinom ulaziti i izlaziti iz stanice. Dakle, ovdje te tvari nikad ne miruju, nego kažemo da su u dinamičkoj ravnoteži i da jednakom brzinom prelaze u oba smjera. U životinjskoj stanici je nešto drugačija situacija. Dakle, životinjske stanice nemaju staničnu stjenku, pa recimo ako se eritrociti nađu u hipertoničnoj otopini, otopini koja je veće koncentracije od citoplazme eritrocita, voda će iz eritrocita izlaziti van i ti eritrociti će se smežurati. U hipotoničnoj otopini događat će se suprotno, dakle voda će ulaziti u eritrocite, što može dakle dugotrajno dovesti i do prskanja eritrocita kada stanična membrana rastezanjem više ne može podnijeti ulazak vode. Da vidimo jedan zadatak iz državne mature. Dakle, na slici je prikazan pokus osmoze. Ovdje imamo dakle 5% otopinu saharoze, a u balonu, odnosno omoteno polupropusnom membranom imamo 10% otopinu saharoze. Dakle, radi se o različitim otopinama različitih koncentracija. I pitanje je što će se dogoditi kroz nekoliko sati. Dakle, što pretpostavljate da će se dogoditi? Već smo sada naučili, s obzirom da je ovo hipertonična otopina, ovdje je dakle veća koncentracija otopljenih tvari, voda će iz A ulaziti u B. Dakle, da vidimo točan odgovor, povećat će se volumen balona s otopinom B jer voda difundira u njega. Drugo pitanje, koja je posljedica stavljanja slatkovodne ribe u akvarij s morskom vodom? Dakle, slatkovodna riba je u nekakvom uravnoteženom odnosu sa svojim okolišem, odnosno ako je stavimo u akvarij s morskom vodom gdje je veća koncentracija otopljenih tvari, voda će izlaziti iz ribe, što znači da je točan B, dogodit će se gubitak vode osmozom i zbog toga, dakle, što organizam gubi vodu i zatajivanje organa. Dalje, deve su u potpunosti, evo tu je veći odgovor, deve su u potpunosti prilagođene životu u pustinjama,
gdje su temperature tijekom dana iznimno visoke, a noći često hladne. I ako usporedimo osmotski tlak urina deve i urina konja koji živi u umjerenom području, uočit će se velika razlika. Razmislimo odmah na početku. Dakle, deva će što više pokušati štediti vodu, prema tome izlučivat će koncentrirani urin, a konju je to u nekakvom umjerenom području, dakle svejedno, pa je definitivno to da će urin konja imati manju koncentraciju. Manja koncentracija znači i manji osmotski tlak. Ima li veći osmotski tlak urin deve ili konja? Dakle, jasno je, urin deve će imati veći osmotski tlak i to je zato što živi na suhom staništu i onda će se truditi, dakle organizam, ne sama deva, razmišljajući, organizam i procesi homeostaze će se truditi zadržati što više vodu koja je na tom području, dakle u manje količine. Dalje, aktivni transport, rekli smo da se zbiva uz utrošak energije, odvija se preko proteinskih kanala slično kao olakšana difuzija, međutim proteinski kanali ovdje trebaju energiju za svoje funkcioniranje. Dakle, primjer je natrij kali crpka, odnosno natrij kalijska pumpa. I ovdje na ovom gifu možete vidjeti, ispričavam se na njemačkom jer nemamo kvalitetno gifove na hrvatskom, znači zbiva se to da natrijevi ioni spontano ulaze u stanicu, a kalijevi ioni izlaze iz stanice. I ovdje tu koncentraciju natrijevih kalijevih iona s jedne i s druge strane membrane održava natrij-kalijska crpka, koja će, ajde da krenemo iz početka, koja će prihvaćati natrijeve ione s unutrašnje strane stanice, trošit će energiju razlaganjem, to jest razgradnjom ATP-a. Ti natrijevi ioni će se izbacivati van, dakle natrijevi ioni ulaze unutra, troši se ATP, izbacuju se van, kalijevi ioni ulaze unutra, izbacuju se u stanicu i ova fosfatna skupina se vraća. I oni ulaze suprotno koncentracijskom gradijentu. A ako želite pogledati usporedbu kako ulaze tvari proteinskim kanalima aktivnim i pasivnim transportom, možete pogledati video na ovoj poveznici. Rekli smo treći tip prijenosa su endocitoza i egzocitoza. Tu je važno da makromolekule, dakle, koje su već nemoguće na ove standardne načine, nego ulaze pomoću mihurića koje ovdje možemo vidjeti svugdje naslikane. Endocitoza, dakle proces ulaska, egzocitoza proces izlaska. Osnovni mehanizam je taj da endocitozom čestice ili mikroorganizmi dolaze do stanice. Stanica ih obujmi svojom staničnom membranom, uvija se i nastaje mihurić koji će se onda kasnije spojiti sa mihurićima koji sadrže enzime i dalje razgraditi. Isto tako, kada stanica, dakle, proizvede nekakve tvari koje mora izbaciti iz sebe, oni se pakiraju u paketiće, odnosno vezikule ili mihuriće, dolaze do stanične membrane, s njom se spajaju i otvaraju se prema van, čime se onda taj sadržaj mihurića otpušta u okoliš. Ovdje govorimo još o dva tipa endocitoze, dakle kada se radi o velikim česticama koji su mikroorganizmi, recimo, govorimo o fagocitozi i to je osnovni način na koji funkcioniraju neke od stanica našeg imunološkog, to jest imunosnog sustava. A to je da, dakle, stanice našeg imunosnog sustava, stanice ubojice, proždiru, dakle, mikroorganizme, strane čestice, tako što ih opet uvijanje membrane uvlače u sebe, pakiraju ih u paketiće, znači oni su sigurni sada, i spajaju kasnije sa lizosomima koji sadrže enzime za razgradnju. Ako se radi o ulasku tekućine, događa se ista stvar, samo što onda govorimo o pinocitozi, pa onda u prvom slučaju nastaje fagosom, a u drugom slučaju pinosom, i jedno i drugo su to mihurići, odnosno vezikule. Da vidimo primjer iz državne mature. Na slici je prikazana ameba tijekom hranjenja. Slovom F je označena hranjiva čestica. Dakle, ona dolazi do amebe, uvija se i stanična membrana i ta čestica ulazi
u amebu. O čemu se ovdje radi? Dakle, ovo je fagocitoza. Još jedan primjerak, izrezane su jednake kockice krumpira i potom su izvagane, zatim su stavljene u vodene otopine šećera različitih koncentracija i nakon 24 sata ponovno su izvagane. U tablici su navedeni rezultati mjerenja. Ovdje u tablici možemo vidjeti masu na početku, masu na kraju i ovdje možemo vidjeti promjena mase. Dakle, ovdje već možemo vidjeti i o kakvim se otopinama radi. Ako je promjena mase nula, onda bi to značilo da je otopina izotonična, dakle otopina u kojoj su se našli kockice krumpira, izotonična, dakle citoplazmi, prema tome nema promjene. Ako se zbiva, dakle, povećanje mase, to znači da je voda ulazila unutra, ako se smanjuje masa, voda je izlazila van. Kako se naziva ovaj proces? Jednostavno to je osmoza. Koje su otopine s obzirom na koncentracije šećera u koje su uronjeni uzorci krumpira D i E? Ajmo pogledati D i E. Dakle, otopine su, s obzirom da je krumpir gubio masu, hipertonične. I izveden je novi pokus uzorkom E, čija je masa smanjena u prvom pokusu, stavljene ponovno u vodenu otopinu i što će se dogoditi s masom uzorka E? Dakle, masa uzorka E će se povećati jer je dakle ponovno stavljen u otopinu gdje je manja koncentracija pa će voda ulaziti. Još jedno pitanje, koje od navedenih obilježja zajedničko procesima difuzije i osmoze, rekli smo to je nešto što se zbiva bez utroška energije. I da vidimo još jedno pitanje iz državne mature, koji proces omogućuje smanjenje koncentracije ugljikovog dioksida u stanicama. I dakle, to je nešto što smo naučili već kako ugljikov dioksid prolazi staničnu membranu, to je difuzija. Nadam se da smo uspjeli razjasniti neke dileme oko pitanja iz državne mature i nadam se da se vidimo u nekoj od budućih video lekcija. Srdačan pozdrav!